Poštovani gledalci, dobroveče. Iz sadržaja novosti televizije Prijedor pogledajte. Dodik, Bosna i Hercegovina moguća samo poštovanjem slova Ustava i Daytona. Osuda uvredljivog grafita na ogradi gradskog stadiona. Rasvjetljeno razvojništvo, taksista zahvalan policiji na brzoj intervenciji. U Srpskoj je preminulo 8, zaraženo 125 osoba, 15 iz Prijedora. Milion maraka iz gradske kase za civilne organizacije. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je danas da je Bosna i Hercegovina moguća samo poštovanjem slova Ustava i Dejtonskog mirovnog sporazuma, a ne orkestriranim pokušajem nametanja mišljenja. Nema veće istine od činjenice da u Bosni i Hercegovini stvari ne mogu da funkcionišu ako samo jedan konstitutivni narod bude do te mjere potisnut da ne može da upražnjava ustavna prava koja su mu data, rekao je Dodik na konferenciji za novinare u istočnom Sarajevu. Bosna i Hercegovina nije ono što je muslimansko političko viđenje Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je slovo Ustava i slovo Dejtonskog sporazuma, a ne mišljenje koje se pokušava orkestrirano nametnuti. Tako vidite da nije samo njihova ogorčenost vezana za političare iz hrvatskog i srpskog naroda i da gotovo oni sami indukuju, proizvedu ili nametnu potpuno neistinite stvari, onda se obračunavaju navodno sa ljudima zbog toga. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković prisustvovao je u Banja Luci novogodišnjem prijemu Unije udruženja poslodavaca, a ovu priliku je iskoristio da zahvali poslodavcima za očuvanje ekonomske stabilnosti Srpske. Višković je istakao da je jedan od ključnih ciljeva vlade da kreira povoljan poslovni ambijent s namjerom jačanja konkurentnosti naše privrede. Vlada će u partnerskom odnosu sa poslovnom zajednicom i u budućnosti nastojati da iznađe adekvatna rješenja za dalji ekonomski razvoj Republike Srpske, saopšteno je iz Biroa vlade za odnose s javnošću. Forum za bezbjednost grada Prijedora, boračke organizacije, pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske te predstavnici gradske uprave osudili su ispisivanje grafita neprimjerenog sadržaja na ogradi gradskog stadiona. Po nalogu gradske uprave grafit je prekrečen dok se očekuju da policijski službenici pronađu počinioca krivičnog djela, javno izazivanje i posticanje nasilja i mržnje. Primitivizam i šovinizam, riječi su to kojima Prijedorčani opisuju ispisivanje grafita neprimjerenog sadržaja koji je juče osvanuo na ogradi gradskog stadiona. Autor grafita poslao je uvredljivu poruku na nacionalnoj osnovi. Treba da pomažemo jedni drugima, ističu građani, a ne da širimo mržnju. Ta je poruka jako loša. I za nas i za njih. Ne zna se za koga je lošije. Jako ružno. Bilo gdje je natpis, bilo protiv koga, jako ružno. Smatram da je neprimjereno u kakvom god sadržaju da se radi, a pogotovo ako je neki uznemirujući sadržaj, jer imamo i onako dosta nekih životnih svojih problema i obaveza gdje treba ljudi da normalno žive. Ovakav natpis osudili su predstavnici boračkih organizacija pripadnika MUP-a Srpske. Jako ružan čin, pretpostaviti je da izvršilac maloljetno lice koje nije ni svjesno svog djela, svog čina. Mi kao borci stojimo iza tekovina stvaranja Republike Srpske, mi smo ponosni na to, ali sa takvim jednim načinom propagiranja šovinizma smo apsolutno protiv toga i borit ćemo se protiv toga. Naša mjesna boračka organizacija krajnje osuđuje ovakav način djelovanja bilo koga, bilo koje građana grada Prijedora, pa da li on dolazi iz srpskog ili nekog drugog naroda koji živi tu sa nama. Od šovinističkog grafita ogradili su se i navijači prijedorskog Rudara Alcohol Boys. To nije slika ni grupe ni kluba kojeg predstavljamo. Naš stadion je svetinja na kojoj su nastupali ili nastupaju igrači različitih nacionalnosti i na njemu nema mjesta za ovakve šovinističke natpise pojedinaca u želji da ocrne grupu koja je sređivala isti taj stadion za dobrobit svih naših sugrađana. Neprimjereni sadržaj grafita je bio tema i foruma za bezbjednost grada.
Ovaj čin su osudili, te pozvali građane i institucije da unapređuju bezbjednosni ambijent. Forum poziva naravno nadležne institucije da preduzmu sve neophodne mjere i radnje na identifikaciji počinilaca i da po završetku istrage o tome obavijeste javnost. Po nalogu gradske uprave radnici komunalnog preduzeća odmah su prekrečili neprimjereni grafit. Važno je da pošaljem poruku da se takve stvari ne bi trebalo dešavati. Kogod da ih radi, neka ih ne radi. To su stvari koje nisu i ne trebaju biti dozvoljene u gradu Prijedoru. Ne služi nam na čast, a ako je neko zlonamjeran to uradio, neće postići svoj cilj. Iz policijske uprave Prijedor saopštili su da tragaju za onim koji je ispisao ovaj grafit. Tužilac Okružnog javnog tužilaštva Prijedor se izjasnio da se radi o krivičnom djelu javno izazivanje i posticanje nasilja i mržnje. Na društvenim mrežama objavljen je video zapis na kojem se vidi nepoznata osoba koja ispisuje grafit na ogradi stadiona. Pripadnici policijske uprave Prijedor saslušali su juče AH iz Prijedora zbog postojanja osnova sumnje da je u utorak oko 3 časa i 10 minuta iza ponoći u Hambarinama uz prijetnju vatrenim oružjem počinio krivično djelo razbojništvo. Utvrđeno je da je osumnjičeni od vozača taksi vozila otuđio 110 maraka. Nakon kompletiranja predmeta Okružnom javnom tužilaštvu Prijedor protiv lica AH bit će dostavljen izvještaj za počinjeno krivično djelo. Tim povodom oglasio se i taksista Dragoljub Kunić, koji je na svom Facebook profilu zahvalio policiji na brzoj reakciji i pronalasku počinioca. Prije svega želio bih javno da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova na brzoj i efikasnoj intervenciji. Noći, ponedjeljak na utorak, radeći, smatram pošteno, zarađujući dnevnicu za sebe i svoju porodicu, gledao sam smrt pravo u oči. Prije svega ponosan sam na Ministarstvo unutrašnjih poslova, na hrabre momke kojima je trebalo 24 časa da nađu osobu koja je unijela strah i stres kako u meni, tako i u mojoj porodici, prijateljima, pa i svim radnim kolegama koji radimo isti posao. Hvala, hrabri momci. Bili ste na visini zadatka. Obavili ste i više nego očekivano. 8 zaraženih virusom korona preminulo je u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa, među kojima i jedno lice iz Prijedora. A kod 125 lica potvrđena je infekcija, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo. Najviše pozitivnih je iz Banja Luke, 34 lica, dok je iz Prijedora 15. Socijalno-humanitarna udruženja, udruženja iz oblasti amaterizma u kulturi kao i udruženje nacionalnih manjina mogu do ponedjeljka dostaviti gradskoj upravi zahtjeve za raspodjelu novca iz budžeta za 2022. godinu. Za ovu namjenu bit će izdvojeno skoro 1 000 000 maraka. Udruženje za očuvanje tradicije iz Prijedora sa oko 250 članova ovu godinu završava uspješno. Kako kažu, osim novčanih sredstava, ovogodišnje aktivnosti diktirali su i uslovi rada u pandemiji virusa korona. Pomoć grada im, kažu, mnogo znači. Vjerujte da je potpuno teško održavati udruženja građana kao što mi to pokušavamo i zaista je teško provoditi sve one aktivnosti koje radimo. Pogotovo kad imate udruženje, kao što je jedno naše udruženje koje godišnje organizuje preko 70 samostalnih manifestacija, da li su to koncerti, predavanja, saradnje. Budući da nema značajne novčane pomoći privrednika niti samofinansiranja od članarina, novac iz gradskog budžeta spašava opstanak udruženja. Novac iz lokalne kase godinama redovno dobijaju i 4 udruženja nacionalnih manjina. Za njih je u budžetu predviđeno 22.500 maraka. Imamo još i posebnu stavku u budžetu, a to je Veće nacionalnih manjina, za koje je obavezno, čije smo sredstva ove godine podijelili na sva 4 udruženja, tako da, ne znam, ostvarimo neke možda manje radionice u sklopu svog udruženja, s obzirom da veliko okupljanje nije moguće, nije ni preporučljivo. Ali opet, naša prepiska, naši kontakti puno znače. Ja imam jednu opštinu iz Slovenije, Bovec, koji jedva čekaju da uspostave kontakt sa novim rukovodstvom opštine i da ponovo krene saradnje. U gradskoj upravi su odlučili da nevladin sektor finansijski pomognu sa skoro 1 000 000 maraka. Svi zainteresovani uz zahtjev za novčanu pomoć moraju dostaviti i neophodnu dokumentaciju. Tu su između ostalog njihovi finansijski i narativni izvještaj, bilans stanja, bilans uspjeha, sva dokumentacija se može naći i na zvaničnom sajtu grada Prijedora, također je objavljeno i u Kozarskom vjesniku.
Tu dokumentaciju je potrebno pripremiti najkasnije do 27. decembra i dostaviti poštom na Odjeljenje za društvene djelatnosti, a može i lično na protokol kao i putem e-uprave. Rad organizacija civilnog društva značajan je za lokalnu zajednicu i sprovođenje javnih politika. Grad Prijedor je 2009. potpisao memorandum o saradnji sa svim aktivnim organizacijama civilnog društva u ovoj lokalnoj zajednici. Održavanjem tradicionalnog koncerta učenici muzičke škole Savo Balaban priveli su kraju prvo polugodište ove školske godine. Na polugodišnjem koncertu nastupili su učenici osnovne i srednje muzičke škole Savo Balaban, kao i pripremni razred. Na koncertu je predstavljeno svih 6 odsjeka, klavir, harmonika, gitara, gudački i duvački instrumenti te solo pjevači. Sami učenici kažu, nastup pred svojom publikom velika je čast, ali i odgovornost. Neobično je skroz, uhvatila sam sebe, svirala sam dosta puta nekim drugim gradovima i mjestima i stvarno nekako najveća odgovornost svirati zapravo u Prijedoru kod nas. Iako su to manje više sve poznata lica i sve to, uvijek je veća odgovornost, uvijek je veći pritisak daj da pokažem šta mogu. I svima je tako. Koncert je kruna jedne uspješne godine u kojoj su se djeca vratila koncertima i u kojoj su osvojene brojne nagrade. Oni su vrijedno i marljivo radili sa svojim profesorima i da bi pokazali svoju vještinu, jer to oni što nauče na kraju ne možete ničim drugim naplatiti nego jednim toplim i gromoglasnim aplauzom, a to možete postići samo na ovakvim koncertima kao što je ovo večeras. I to je ona nagrada za naše mlade umjetnike kada ostvare te vještine umjetničke i kada pokažu našoj publici. Što se tiče repertoara, bio je raznovrsan, pa je publika mogla da uživa u izvođenju domaćih i stranih numera, klasičnih do modernih kompozicija. U nastavku pogledajmo vremensku prognozu za sutra. Pred kraj novosti podsjećamo na važne vijesti. Dodik, Bosna i Hercegovina moguća samo poštovanjem slova Ustava i Daytona. Osuda uvredljivog grafita na ogradi gradskog stadiona. Rasvijetljeno razbojništvo, taksista zahvalan policiji na brzoj intervenciji. U Srpskoj preminulo 8, zaraženo 125 osoba, 15 iz Prijedora. Milion maraka iz gradske kase za civilne organizacije. Poštovani gledaoci, vašoj pažnji preporučujemo emisiju Druga strana sporta, koja je na programu od 20:30. Nakon toga ne propustite emisiju sa predstavnicima Udruženja za zaštitu potrošača DON, koja je na programu od 21:00. Prijatno večer.